Na početku ovog videa prisjetit ćemo se Talesove teoreme koja kaže da ukoliko imamo ugao i krake tog ugla presečemo dvema paralelnim pravama, dobijamo odsečke za koje važi sljedeće. AB prema AB1 odnosi se isto kao AC prema AC1, odnosno kao BC prema B1C1, a ovaj odnos je jednak nekom koeficijentu k, koeficijentu proporcionalnosti. Odavde možemo da zaključimo da je AB isto što i k puta AB1, da je AC isto što i k puta AC1 i da je BC isto što i k puta B1C1. Jedna od posljedica Talesove teoreme tvrdi da važi sljedeći odnosi. AB prema BC isto je kao AB1 prema BC1 i AC prema BC isto je kao AC1 prema B1C1. Hajde da vidimo da li je ovo tačno. Krenut ćemo od leve strane jednakosti. AB kroz BC. Možemo drugačije napisati kao, umjesto AB napisat ćemo K puta AB1 kroz, umjesto BC napisat ćemo K puta B1C1, a to je jednako. K i K može da se skrati, pa ostaje samo AB1 kroz B1C1, što dokazuje prvo tvrđenje. Hajde vidimo drugo. AC prema BC. Isto je što je. Umjesto AC pišemo K puta AC1 kroz, umjesto BC pišemo B1C1. K i K se krate, dobije se AC1 kroz B1C1, pa je i drugo tvrđenje tačno.